U toku Pirotsko-kulturnog leta Istorijski arhiv u avgustu mesecu pojavljuje se kao podrška Udruženju istoričara Pirota i jednoj, da kažem, mladoj grupi naših entuzijasta Piroćanaca koji snimaju filmove o ljudima i događajima iz prošlosti i istorije Pirota pod nazivom Tragom istorije. Sa Udruženjem istoričara imamo već nekoliko godina odličnu saradnju i u tom smislu naši istoričari koji rade u arhivu, a istovremeno su i članovi ovog udruženja, pojavljaju se kao predavači na nekim predavanjima i seminarima, tako će biti i ovog leta. Jedno predavanje je 13. avgusta i jedno predavanje je 29. avgusta, znači to su predavanja koje organizuje Udruženje istoričara Pirota, a tu se pojavljaju naši istoričari kao predavači. Što se tiče ovih drugih aktivnosti mlađih ovih ljudi, veliko nam je zadovoljstvo što u arhiv dolaze mladi ljudi, istražuju arhivsku građu, rade na njoj i eto kao rezultat njihovog istraživanja jeste ciklus mini filmova, da tako kažemo, Tragom istorije, u kojima govore o znamenitim ličnostima i događajima iz prošlosti našeg grada. Eto, i to je jedan od načina da se Pirot predstavi i svojim sugrađanima, ali i šire.